stvaralac, umetnik, kompozitor, dirigent, vrstan muzički pedagog, autor mnogih udžbenika solfeđa, znači nema tog početnog muzičkog obrazovanja bez Borivoja Popovića. Ovde su panoi na kojima je predstavljen njegov život i rad, hronološki podaci koji se odnose na, eto, na činjenicu da je, recimo, 1918. rođen 20. aprila u Krupcu kod Pirota, Škorovo su u Pirotu, Leskovcu, Sremskim Karlovcima i Beogradu i tako dalje i tako dalje, sve do 1994. godine kada je umro u Beogradu. Pritom, s druge strane, prikazan je njegov pedagoški rad i sve ovo što smo pre toga rekli, njegov rad kao kompozitora, kao muzičkog stvaraoca i umetnika. Ta činjenica se rodio u selu Krupac, u selu koje je pored Pirota, daje nam za pravo da se Pirot svakako i pojavi na toj nekoj mapi gde bi se ova izložba pokazala. I rekoh već, ona je deo tog programa kojim se obeležava 100 godina od njegovog rođenja.